Opština Babušnica nastavlja saradnju sa Fondacijom Ana i Vlade Divac. S potpisivanjem ugovora o saradnji Babušnica se uključila u projekat Velika mala privreda koji finansira Američka agencija za međunarodni razvoj. Zvanično dobija Lokalni fond za podsticaj razvoja poljoprivrede. Ovo je četvrta opština u ovom delu Srbije čiji će poljoprivredni proizvođači moći da koriste ovaj fond, a koji je namenjen pružanju višegodišnje podrške proizvođačima kroz beskamatnu pozajmicu za ulaganje u proizvodnju. Fundacija Ana i Vlade Divac, znači uz USAID-a, daje donaciju od 1.000.000 dinara, a opština Babušnica 1.500.000, znači na raspolaganje na poljoprivrednike bit će 2.500.000 dinara. U pitanju su beskamatne pozajmice koje poljoprivrednike imaće u mogućnosti da vraćaju naredne 3 godine. Postupak je vrlo jednostavan i to smo se maksimalno potrudili da ne bude komplikovano, da može svako da popuni, a mi mu stojimo na raspolaganje za bilo koja podrška. Partner na terenu u ovom procesu je Regionalna razvojna agencija Jug. Direktorka agencije ističe da se projektu posle Ražnju, Svrljiga i Dimitrovgrada sada formiranjem fonda priključuje i Babušnica. Ono što je jako bitno da se kaže, da na ovaj način mali proizvođači koji nisu vidljivi bankama i koji ne bi mogli da ostvare podršku na neki drugi način, ovde mogu da dobiju specijalizovanu podršku u smislu da zajedno sa fondacijom i opštinom Babušnica pravimo onakav program kakav je potreban, baš konkretno za lokalnu samoupravu Babušnice. Tu smo da budemo tehnička podrška, da vodimo tehnički fond i da pružamo obuku proizvođačima, jer onda kad dobiju sredstva i kad se konkuriše za sredstva, tu se naša priča ne završava, mi dalje radimo sa lokalnom samoupravom, radimo na njihovoj obuci, da ta proizvodnja, kako je god da bude, da li je u pitanju stočarstvo, da li je nabavka opreme, da može da dobije jednostavno neku dodatnu vrednost i da to se ne završi samo sa kratkotrajnom podrškom. Korišćenje fonda biće od posebnog značaja za poljoprivrednike u Babušnici, a oblasti koje će se finansirati na ovaj način biće definisane narednih nedelja posle razgovora sa onima kojima su ova sredstva namenjena. Mi smo od prošle godine zaštitili naš lokalni brend Lužnička Burda i iz tog razloga smo se odlučili da ulažemo u stočarstvo. To je neka oblast koju treba da razvijamo kako bi obezbedili dovoljne količine našeg proizvoda, naravno i samim tim i plasman na dalje tržište. Svakako mi pre svakog javnog poziva okupljamo naše poljoprivrednike u zgradi opštine kako bi sa njima zajedno dogovorili iz koje oblasti najviše sredstva treba da izdvojimo, tako da ćemo verovatno i ovog puta okupiti male poljoprivrednike da oni daju svoje ideje jer ipak će oni koristiti ta sredstva. Poljoprivrednu proizvodnju kroz budžetske subvencije opština Babušnica ove godine finansira sa 6,5 miliona dinara. Javni poziv biće raspisan za nekoliko dana. U ovoj godini Babušnica ima oko 1100 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava.